Druga faza projekta traje 4 godine do 2023. godine, znači krenuli smo prošle godine sa realizacijom druge faze. Prva faza je trajala isto 4 godine. Projekat se realizuje u saradnji sa vladom Švajcarske i vladom Republike Srbije i na teritoriji Srbije imamo 5 brokera. Džabi Info Centar, odnosno konzorcijum Udruženja građana osveženja i ZIP centra je broker na teritoriji grada Pirota. I pored ovih obuka na radnom mestu koje predstavljaju, da kažemo, jedan segment našeg grada, drugi segment jeste upravo vođenje, karijerno vođenje i savjetovanje i karijernim vođenjem i savjetovanjem obuhvatamo sve mlade na teritoriji Pirotskog, a od, da kažemo, od ove godine i Niškog okruga. Kako srednjoškolce, tako i završne razrede osnovnih škola, pa i sve nezaposlene mlade koji nisu u sistemu obrazovanja.